Opština Danilov grad iz godine u godinu realizuje, čini mi se, sve više uspešnih i veliki broj projekata, privlači veliki broj investitora, prije svega zato što je povoljan poslovni ambijent stvoren. Posebno su ovih dana ponosni na realizaciju svog socijalnog programa. Ovog jutra u našem studiju predsjednica opštine Zorica Kovačević. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu i želim da vam zaželim ogroman uspjeh u početku rada gradske televizije Rujne Zore i da vam kažem da se vaša televizija gleda i u našoj opštini. Hvala. Drago mi je naravno da to čujem. Kazala sam da ste posebno ponosni ovih dana na socijalni program. Čini mi se brojne tačke koje ste onako postavili i zacrtali, da ste ih u stvari i pozitivno štrikirali. Na šta ste najponosni konkretno? Pa da vam kažem, znači tako je, slažemo se da taj socijalni program u godini mandata, 3 godine ove lokalne samouprave, 2 godine pandemije je zahtijevao jedan dodatni napor i osmišljavanje novih servisa, podrške iz jednog prostog razloga što je veliki broj ljudi se našao u stanju socijalne potrebe, jedan broj ljudi je ostao bez posla i mi smo u zadnje vrijeme u našoj opštini sem toga što imamo dobru organizaciju Crvenog krsta, koja je među najboljim u Crnoj Gori, koji su u toku ove 2 godine pandemije preko 2000 paketa uručili korisnicima. Mi već 2 godine dana organizujemo socijalnu baštu gdje korisnike Centra za socijalni rad, korisnike materijalnog obezbeđenja 4 puta godišnje, najmanje i više puta opskrbljujemo potrebnim hranom, paketima hrane, higijene, proizvoda naših uglednih poljoprivrednih proizvođača uz pomoć geranto domaćica i geranto programa na koji smo također ponosni. Mi imamo 9 geranto domaćica i imamo jednu dobru saradnju sa Caritasom Barskim gdje imamo također 4 geranto domaćice koje opslužuju blizu 150 porodica. Imajući u vidu da ove godine potrebno bilo izdvojiti određena dodatna sredstva, mi smo se na sjednici lokalnog parlamenta odlučili da to mi finansiramo, tako da svakog mjeseca dodatno finansiramo sve porodice da ne bi oni izdvajali svog skromnog budžeta. Vrlo prije nekoliko mjesec dana počela je Narodna kuhinja. Mm-hmm. Iz dana u dan imamo ogroman broj korisnika. Mimo korisnika koji su korisnici materijalnog obezbeđenja, mi imamo jedan broj naših sugrađana koji su u stanju socijalne potrebe i naravno od nedavno smo počeli i da snadbijavamo hranom dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama na koji smo također ponosni. Znači, opština Danilovgrad ima urađene sve potrebne servise u oblasti socijalne dječje zaštite. Naredne nedelje uručit ćemo ključeve za 6 novih stanova u stanju socijalne potrebe. Ukupno za ove 2 godine to je negdje blizu 20 stanova, što dovoljno govori da smo veoma posvećeni familijama, porodicama koje su u stanju socijalne potrebe i da ćemo i također do kraja godine nastaviti da se brinemo tim porodicama kao i u narednom periodu, jer nam je to i obaveza. A zgrada za penzionere, je li tako će se graditi? Počela je zgrada za penzionere, prvi put posle rata, penzioneri će po povoljnim uslovima dobiti krov nad glavom. Ja uvijek govorim da su to ljudi koji su gradili ovu državu, koje ne treba zaboraviti, koji su svoj radni vrijek uložili u izgradnju napretka ove države, tako da smo se mi opredijelili da obezbijedimo lokaciju, radimo glavni projekat, reviziju projekta, oslobodimo ih komunalija, obezbijedimo nadzor na samoj zgradi, obezbijedimo priključke vode i struje, tako da se ja radujem da ćemo negdje do početka marta imati 20 novih stambenih jedinica koje su već u jednoj korektnoj demokratskoj proceduri odrađene od strane Udruženja penzionera i već se znaju korisnici tih novih 20 stanova. A kad kažete povoljni uslovi, kakvi su uslovi? Cijena kvadrata stana je bila negdje u početku nekih 400 eura, međutim u zadnje vrijeme, kao što znate, došlo je do povećanja cijena građevinskog materijala. Sada je trenutno i konačno cijena 480 eura. Mislimo da u centru grada lokacija, da to je jedna povoljna cijena gdje su penzioneri prihvatili da zajedno sa Udruženjem penzionera već počnu da u nekolike rate izmiruju svoje obaveze prema izvođaču radova koji je također izabran po tenderu. Radovi idu odlično. Juče sam dobila informaciju od Udruženja penzionera i izvođača radova gospodina Latovića
da će zgrada biti vrlo brzo gotova, da će se ispoštovati rok, da se već zida prvi isprati i da ćemo se narednih par mjeseci radovati i da će i po prvi put Dalmograd dobiti jednu zgradu u kojoj će biti smješteni penzioneri koji su časno i pošteno odradili svoj radni vijek, a nisu uspjeli da riješe svoje stambeno pitanje. Kazala sam povoljan ambijent za investitore i zaista sve ih je više. Mi smo ove godine opština koja je dobila sertifikat unapređen poslovni ambijent od Komisije Jugoistočne Evrope. Radujemo se tome i upravo smo svih ovih i ranijih godina, posebno u zadnje tri godine, radili da taj poslovni ambijent dodatno unaprijedimo, a to znači da imamo urađena planska dokumenta, najniže komunalije, da smo sve odluke komunalne takse sveli na najmanju moguću mjeru. Ja moram da vam kažem da je to urodilo plodom. Ove godine imamo, iako je godina pandemije, blizu 20 miliona investitora koji su pri kraju. Ono što, sa čim smo ponosni i sa čemu se najviše radujemo, jeste završetak rekonstrukcije hotela Zeta, čiji vlasnik je gospodin Mijač. Ja s ovog mjesta iz ovo vaše gradske televizije želim da iskažem ogromnu zahvalnost gospodinu Mijaču koji u godinu pandemije završava rekonstrukciju hotela. Investicija je vrijedna 3 miliona eura, gdje će imati mogućnost da se zaposli do 30 naših sugrađana. Znam da kompanija Savada već radi na obukama, već radi na odabiru kadrova koji su potrebni za rad u tom novom hotelu sa 4 zvjezdice. Također, gospodin Dragan Perović, vlasnik hotela Himera Storija, za nekih desetak dana otvara novi pogon u Novom selu. Također investicija je blizu 2 miliona eura. Radi se već intenzivno na investiciji izgradnje plastenika za proizvodnju pečeraka u Martinićima. Investicija je vrijedna preko 2 miliona eura. Naredne nedelje počinje izgradnja elitnog naselja na blizini Dalmograda. Kompanija iz Turske, jedan ugledni investitor, je već izmirio komunalije, dobio urbanističke uslove, revideo projekat. I počeo je pogon, vrlo brzo će početi pogon u Zagaraču. Također proizvodnja ulja od kanabisa, eteričkog ulja, što je također stvorit će mogućnost da jedan broj Zagarčana i ljudi iz Bandića nađe posao u tom pogonu koji je renoviran i dugo bio van funkcije. Sve u svemu imamo i najave investitora i dalje vezano za izgradnju akvaparka, izgradnju sirovina kanabisa za proizvodnju jestivog ulja. Investicija je vrijedna preko 10 miliona, čije odluke su već donešene. Završava se projektna dokumentacija, radi se elaborat u zaštiti životne sredine, radi se projekat sa najboljom električnom energijom i mi se nadamo da ćemo do kraja godine imati mogućnost da zaposlimo jedan veliki broj naših sugrađana, imajući u vidu da su to sve projekti čija realizacija je skoro ovih dana pri kraju. E sad, ima tu nekih problema vezano konkretno za Martinički put, kada je putna infrastruktura u pitanju. Dokle se stiglo i gdje je zapelo? Ja moram da vam kažem prije Martinijskog puta da smo, što se tiče putne infrastrukture i rekonstrukcije elektromreže, uradili ogroman napor i urađeno je mnogo toga i zbog toga imamo veliki broj investitora. Vi ako nemate dobro snabdijevanje sa električnom energijom, dobro snabdijevanje sa vodom, nemate dobru putnu infrastrukturu, onda nemate ni zainteresovanost investitora, bez obzira što mi imamo unaprijeđen poslovni ambijent. Mi smo za ove tri godine dana izgradili preko 33 km nove putne mreže. Ono zbog čega smo pomalo ljuti na vladu Crne Gore, ne malo nego dosta, jeste kašnjenje u početku realizacije Martinijskog puta, obaveze koje je trebalo da uradi opština, da deponuje sredstva na posebnom računu Ministarstva financija. Prije 8 mjeseci to smo uradili, ali veoma sporo i nekako ne ide eksproprijacija i naravno i kad se završi rješenje o eksproprijaciji, mjesecima čekamo uplatu za eksproprijaciju. Mi danas imamo 10 sati i konačno i krajnje sastanak sa upravom javnih radova. Ukoliko danas ne postignemo dogovor, vjerujete li da će građani izaći i blokirati putni pravac, jer strpljenje je više došlo do kraja. Mi već jedan put moramo našim sugrađanima saopštiti pravu istinu. To pokušavamo da radimo, da jednostavno 3 miliona investicije koje je prethodna vlada planirala u budžetu, ove godine je samo bilo planirano 400.000. Vjerujete li da smo došli u situaciju da sumnjamo da i te 400.000 neće biti realizovano i onda se postavlja pitanje odakle suficit? Pa ako ste imali investiciju 3 miliona eura,
za radove, a 1 milion eura eksproprijacije, od čega je opština Dalom Rad već obezbijedila skoro 500 000 eura koji su već s mjesecima deponovani na žiro računu Ministarstva financija. Danas ćemo zahtijevati od izvođača, investitora, nadzora da krenemo u realizaciju ovih 400.000 i da se izborimo u narednoj godini da veći iznos sredstava bude za rekonstrukciju tog puta iz jednog prostog razloga što je taj put strateški važan ne samo za opštinu Dalom Rad, nego i za građane zbog bezbjednosti saobraćaja koji je sada veoma ugrožen, nego i zbog razvoja turizma. Mi na tom terenu imamo ugledne poljoprivredne proizvođače, mi na tom terenu imamo jedan veliki broj investitora koji su 1 milion eura uložili u svoj privatni biznis i naša je također želja da vrlo brzo tokom naredne godine završimo rekonstrukciju tog puta i na taj način stvorimo uslove da i veliki dio naše opštine i građana koji živi na tom terenu ima jednu modernu saobraćajnicu i da stvorimo uslove prvo za bezbjednost saobraćaja, za odlazak djece u školu i na kraju svega jeste tu da praktično stvorimo uslove da veći broj investitora bude pristojan na tom terenu. Ono što nam je najvažnije jeste da stvorimo uslove da se veliki broj naših sugrađana vrati koji ima imanja u tom dijelu naše opštine. To je praktično polovina naše opštine i mislim da je došlo vrijeme da su građani bili strpljivi. Ja očekujem danas da ćemo napraviti dogovor i da će mašine gradnje prometa već narednih dana biti intenzivno na trasi Martinijskog puta. I moram da vas pitam za kraj, kakva je situacija sa Lanđom? Da li ste dobili odgovor nadležnog ministarstva? Pa ja mislim da je Lanđ i Botun u istom košu. Mm-hmm. Ja moram još jedan put da ponovim. Ono što je gospodin Ivan rekao, sve što je rađeno oko određivanja lokacije Lanđe, rađeno je transparentno, o tome je odlučila struka. Mi smo i dalje pošli od glavnog grada, raspisan je međunarodni tender, izabran izvođač radova. Možete pomisliti koje posljedice nas očekuju ukoliko dođe do prekida izgradnje samog kolektora. Odgovor ministarstva i dalje ne dobijate, jel da? Izuzetno sam nezadovoljan načinom kako smo bili dogovorili tajming kako da radimo dalje sa premijerom. Odradili smo taj dio za koji smo bili zaduženi, izvršili prezentaciju glavnog projekta u prisustvu zainteresovanih građana odbornika. I to dvije prezentacije u prisustvu izvođača grčke kompanije Karkanijas. Uh-huh. Nakon toga je bio dogovor da u roku 10 dana sjedemo radne grupe sa premijerom na vladi. Međutim, od toga je već prošlo više od mjesec dana, nema ništa. Ja sam komunicirala sa savjetnicom premijera, još uvijek nema naznake da će toga doći. Ono što je veoma, veoma sada najnovija informacija jeste da su građani sakupili 3000 potpisa i mi sad čekamo kako će vlada donijeti odluku. Zabrinjava me ta situacija iz jednog prostog razloga što tu postoje samo dva načina. Ili neće graditi kolektor, a onda nastaju velike finansijske posljedice, ili će kolektor biti izgrađen po najvećim evropskim standardima. Mi smo čak i nudili da građani budu dio izgradnje tog samog postrojenja, da prate samu investiciju. Međutim, ja shvatam i njihove proteste, ali opet vam kažem, ni jednu grešku nije napravila lokalna samouprava. Sve je rađeno u skladu sa preporukama Europske banke, sa standardima Svjetske banke, što se tiče izrade planske dokumentacije. Odabir lokacije radila je struka. Raspisan je međunarodni tender, izabrali smo izvođače radova. Možete pomisliti šta znači raskid ugovora sa dvije međunarodne firme. Pratit ćemo svakako situaciju. Nadamo se boljim vremenima, makar kad je komunikacija sa nadležnim ministarstvima u pitanju. Hvala vam puno na gostovanju, puno Hvala sreće u daljem radu i kažem, vama pratit ćemo svaku sreću u daljem radu i naravno mi smo zainteresovani da imamo komunikaciju s vama i saradnju. Dvije smo blizu opštine, veliki dio naših sugrađana živi i radi u Podgorici, a provodi i dio svog slobodnog vremena u Bjelopavlićima, tako da se radujem vašoj gradskoj televiziji i nadam se da ćemo u narednom periodu imati i možda jednu čvršću saradnju, a mi ćemo na tom dijelu... Počeli smo, nastavit ćemo, to je sigurno. Da sarađujemo i da dogovaramo sa gradskom televizijom, sa vašim menadžmentom i lokalnom samoupravom, da vidim na koji način i kako bi možda vaša gradska televizija pratila jedan dio naših projekata i programa i informacije koje imamo sa našeg terena. Hvala vam. Hvala vam.